U 2017. godini Niš je posetilo rekordnih 100.000 turista, a procenjeni direktni i indirektni prihodi po osnovu prosečne turističke potrošnje u gradu ukupno iznose preko 1,6 milijardi dinara. Podaci su istraživanja koje je sproveo Centar za istraživanje u hotelijerstvu i turizmu Poslovnog udruženja hotelsko-ugostiteljske privrede Srbije. Direktor turističke organizacije Niša Uroš Parlić navodi da izvorni prihodi grada u posmatranom periodu pokazuju da je samo po osnovu boravišnih taksi ostvareno 24 miliona 664 hiljade dinara. Rezultati pokazuju da je u posmatranom periodu grad Niš posetilo preko 100.000 turista, što je povećanje ukupnog broja za 26%, pri čemu je broj inostranih gostiju povećan čak za 35%, a rast broja domaćih turista u odnosu na isti period 2016. godine iznosi 16%, kaže Parlić. On je naveo i da je ukupno ostvareno 17% više noćenja nego u istom periodu 2016. godine, pri čemu se broj noćenja domaćih turista povećao za 6%, a stranih turista za čak 32%, što u ukupnom broju čini 190.000 ostvarenih noćenja u 2017. godini. Žitelji susedne Bugarske i dalje su najbrojniji posetioci Niša, a potom slede turisti iz Grčke, Nemačke, Turske, Rumunije, Kine, Poljske, Slovenije, Italije, Ruske Federacije, Slovačke i Švedske. Istraživanje je pokazalo da su gosti bili zadovoljni nakon posete Nišu, budući da je kategorija gostoljubivost lokalnog stanovništva ocenjena vrlo visokom ocenom 4,39 od mogućih 5.